Dobroveče, dobrodošli u BDC Vijesti. Skupština Brčkog distrikta usvojila je set zakona o platama uposlenika javnih službi i institucija Brčkog distrikta. Potpisan memorandum o razumijevanju u oblasti unapređenja intermodalnog transporta robe u Brčkog distriktu. Uvedena je prva fiskalna kasa u sistem fiskalizacije u Brčkog distriktu. Odlučno reći ne odlaganju otpada na Trgovskoj gori. Uhapšeni treći osumnjičeni za napad u tramvaju. Skupština Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine na jučerašnjem nastavku 43. redovne sjednice usvojila je set od 8 zakona o platama uposlenika javnih službi i institucija Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Usvojenim zakonima za više od 2500 korisnika budžeta nominalno su povećane plate. Također svim uposlenicima uveden je i minuli rad u procentu od 0,3% za navršenu godinu radnog staža. Predsjednik Skupštine Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine Esed Kadrić rekao je nakon usvajanja seta zakona o platama i naknadama da u organima javne uprave i institucijama plate se nisu mijenjale od 2006. godine i da je tek sada došlo do promjene. Za 2018. godinu. Što znači da definitivno dolazi do linearnog povećanja plata svim zaposlenim koji rade u svim institucijama i u administraciji distrikta. Usvajanjem ovog zakona u distriktu će oko 900 nastavnika, profesora i svih drugih koji su uključeni u nastavni proces imati povećanje plate za oko 100 konvertibilnih maraka, istakao je Esed Kadrić, predsjednik Skupštine Brčkog distrikta. Skupština se obavezala i ovim zakonima da će za svaku godinu donositi posebno osnovicu prije izrade svakog budžeta. I naravno da će o tome na prijedlog Direkcije za financije vodit će se računa o rastu potrošačkih cijena, inflacije i ostali relevantni ekonomskih pokazatelja kako bismo dolazili do jedne osnovice koja će biti primjerena životnim uslovima u lokalnoj zajednici. Intenzivno se radi i na saradnji sa realnim sektorom, te dolazi do značajnog povećanja plata i u toj oblasti, jer poslodavci ostaju bez radnika. A kada su u pitanju plate na političkim funkcijama, ovaj put ostaće nepromijenjene, zaključio je Esed Kadrić, predsjednik Skupštine Brčkog distrikta. Javno preduzeće Luka Brčko danas je ugostilo predstavnike Hrvatskih željeznica, Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine, Željeznica RS-a i Belisar Logistika Brčko. Na današnjem skupu potpisan je i memorandum o razumijevanju u oblasti unapređenja intermodalnog transporta robe u Brčkom distriktu. Mali korak za čovječanstvo, a veliki za Brčkog distrikt je činjenica da Brčko postaje dio velike svjetske transportne zajednice pokretanjem kontejnerskog terminala. Razvoj kontejnerskog terminala dolazi u tom momentu kada je zatvoren most između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine i ako bude potrebe mi ćemo da se prebacimo na željeznice i da pređemo u više nivo pretovara kontejnera. Luka otvara još jedan segment svog poslovanja koji bi u budućnosti trebao da osigura da Luka bude i regionalni igrač u tom smislu. Pogotovo u svjetlu nedavne odluke vlade Brčkog distrikta da se završi i taj projekat revitalizacije Luke Brčko. Luka Brčko je spremna da nastavi posao i da sve funkcioniše brže, jer je kontejnerski terminal budućnost transporta, kazao je Marinko Viljušić, direktor Brčanske luke. To je ono što će sigurno za privredne subjekte u Brčkom distriktu, ali i u regionu donijeti jedan novi logistički potencijal, a to je da ulazimo u mrežu kretanja kontejnera na svjetskom nivou kroz dolazak velikih svjetskih brodara poput COSCA, MSC-a, Maersk-a, CMA, Hapag-Lloyda, najvećih svjetskih kompanija koje će doći ovdje skladištiti svoje kontejnere i omogućiti privrednim subjektima da u izvozu svoje robe mogu lakše i brže plasirati na svjetsko tržište. Drago mi je što smo danas tu da možemo podržati ovaj projekt i kontejnerskog terminala Luke Brčko iz razloga što već dugo godina surađujemo sa Belisarom.
U Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj intermodalni transport je bio na jako niskoj razini, a razvojem luke Ploče doći će do povećanja kapaciteta razvoja ovog saobraćaja, istakao je Enis Džafić, predsjednik uprave i generalni direktor Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine. Naš cilj kao Željeznica Federacije svakako je da i mi kao jedan od najznačajnijih prevoznika u Bosni i Hercegovini doprinesemo kako razvoju Luke Brčko, a tako i same privrede Bosne i Hercegovine. Od prvog momenta kad smo saznali za ovu inicijativu, radili smo da zajedno učestvujemo sa kolegama iz Belisara, dođe do ovog momenta da to zajednički podržimo i da dovedemo do kraja. U jednom od brčanskih preduzeća koje se bavi prodajom fiskalnih kasa, uvedena je prva fiskalna kasa u sistem fiskalizacije u Brčko distriktu. Financijska inspekcija Poreske uprave distrikta nosilac je aktivnosti inicijalne fiskalizacije u ovoj lokalnoj zajednici. Iako se projektom kasni oko mjesec dana, inspektori su spremni za ovaj veliki poduhvat kada je u pitanju fiskalizacija u Brčko distriktu. Donešena je odluka o dinamici fiskalizacije koju možete pogledati na internetu, odnosno na oficijalnoj stranici Direkcije za financije, i tu se nalazi raspored po vrstama djelatnosti firmi koje trebaju da podnesu zahtjev za inicijalnu fiskalizaciju. Činjenica da se kasni, da otprilike imamo kašnje od nekih mjesec dana, ali bez obzira na to, moram napomenuti da nije do nas, nego do nekih drugih faktora, obveznici trebaju da predaju zahtjeve, jer i naši inspektori su spremni i mi smo voljni da odgovorimo na svaki zahtjev, da dođemo ovdje u servis i da fiskalizujemo svaki uređaj koji treba da uđe u ovaj sistem fiskalizacije. Moramo još jednom vrlo jasno reći ne odlagalištu radioaktivnog i nuklearnog otpada na granici između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Na lokaciji Trgovska gora poručili su danas na preskonferenciji u Sarajevu poslanici u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i članovi Zelenog kluba Saša Magazinović i Jasmin Emrić. Poslanik Saša Magazinović je kazao da je problem odlaganja otpada na granici između BiH i Hrvatske na lokaciji Trgovska gora problem pred kojim dio političkog establishmenta Bosne i Hercegovine zatvara oči, dok se u Hrvatskoj provode aktivnosti koje imaju krajnji cilj da se formira odlagalište nuklearnog otpada na samoj granici između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Poslanik Jasmin Emrić je istaknuo da u ovom slučaju BiH, koja nema nikakve benefite od rada nuklearne elektrane Krško, treba da ima najveću štetu u budućnosti i ta šteta je neprocjenjiva. Najavili su održavanje međunarodne konferencije o ovoj temi u naredni ponedjeljak u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, na kojoj očekuju učešće predstavnika svih nivoa vlasti u BiH, ali i goste iz Hrvatske, vjerovatno i iz Slovenije. A u nastavku pogledajte još vijesti iz Bosne i Hercegovine. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović i generalni sekretar Evropske banke za obnovu i razvoj Enzo Quattrocioche potpisali su danas u Sarajevu administrativni aranžman za godišnji sastanak odbora guvernera Evropske banke za obnovu i razvoj te investicijsku konferenciju i biznis forum koji će početkom maja biti održan u Sarajevu. Šarović je izjavio da je predstojeći godišnji sastanak odbora guvernera Evropske banke za obnovu i razvoj prilika koju treba iskoristiti svi nivoi vlasti, privredne komore i FIPA, jer slična prilika Bosni i Hercegovini neće dugo biti pružena. Ako svi zajedno ovaj događaj pametno iskoristimo, uvjeren sam da ćemo promijeniti opštu sliku o Bosni i Hercegovini i to je vrlo važan trenutak koji kao zemlja treba da iskoristimo, rekao je Šarović. Sarajevo će od 7. do 9. maja biti domaćin godišnjeg sastanka odbora guvernera te investicijske konferencije i biznis foruma koji će ugostiti više od 2000 predstavnika međunarodne poslovne zajednice, investitora, visokih državnih zvaničnika i predstavnika organizacija civilnog društva.
Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastali su se danas u Beogradu gdje su razgovarali o suradnji dviju zemalja. Dodik je iskoristio priliku da izrazi nezadovoljstvo kada je u pitanju brzina formiranja državne vlasti u Bosni i Hercegovini. On je podsjetio da je sinoć održan sastanak u Sarajevu gdje je dogovoren niz principa oko kojih će vlast biti okupljena. Dogovoreno je i kada smo trebali to da potpišemo, Bakir Izetbegović je zatražio dodatnih 7 dana, a mi nemamo strpljenja za to, kazao je Dodik. Dodik je u svom obraćanju medijima nakon okončanog sastanka naglasio i važnost financijske pomoći koju Beograd planira izdvojiti za lokalne zajednice u Republici Srpskoj. Vučić je prvo naglasio kako Srbija želi pomoći općinama u Bosni i Hercegovini, prvenstveno onim sa većinskim srpskim stanovništvom. Na novinarsko pitanje o protestima, Vučić je između ostalog rekao kako neće dozvoliti napade na privatne televizije i blokiranje cesta. Na vlast se dolazi izborima, a ne nasiljem, zaključio je Vučić. Godišnjicu potpisivanja Vašingtonskog sporazuma i početka zatvaranja logora tzv. Herceg Bosne konferencijom za medije i večerašnjom javnom tribinom obilježava Udruženje logoraša Mostar. Ovog dana prisjetili su se članovi Udruženja logoraša Mostar, oni koji su prošli logore Stadion, Heliodrom, Vojno, Dretelj, Gabela, Ljubuški, Stolac. To su samo neki od logora nekadašnji Herceg Bosne kroz koju je prošlo više od 20.000 stanovnika Mostara i drugih hercegovačkih općina, uglavnom Bošnjaka. Predsjednik udruženja Emir Hajdarević i član nadzornog odbora Edin Batlak prisjetili su se tih teških dana marta 1994. godine, ali i patnje i terora koji su prolazili. Oni još 20.000 logoraša, 300-tinjak dana postojanja logora Herceg Bosne. Na konferenciji su otvorene brojne bitne teme za ovu društvenu grupu, kao što je ona o zakonu o žrtvama torture koji je od 2006. godine u parlamentarnoj proceduri. Kazano je da je tužilaštvo HNK odbacilo krivičnu prijavu koju su logoraši podnijeli protiv Čovića i Ljubića za izazivanje vjerske i nacionalne mržnje, te spomenuti slučaj oslobađanja Marka Radića. Predsjednik Saveza logoraša Bosne i Hercegovine Jasmin Mešković nada se da će Haški sud sutra proglasiti Radovana Karadžića krivim po svim tačkama optužnice, posebno za genocide u Bratuncu, Ključu, Foči, Prijedoru, Sanskom mostu, Vlasenici i Zvorniku. Ono što me posebno zabrinjava kako i šta posle presude, da li ćemo to sve zaboraviti za 2 dana ili ćemo dokaze o presudi početi izučavati, kazao je on. Istakao je da se ne smije dopustiti da se ponovo formira komisija koja će djelovati prema željama onih koji su počinili genocid. Mešković je također podcrtao da građani Bosne i Hercegovine moraju početi njegovati kulturu sjećanja, te da političari moraju raditi na stvaranju boljih uslova za priznavanje žrtava torture. Omladinski centar Vermont ove godine u saradnji sa Udruženjem stručnih radnika socijalne djelatnosti Brčkog distrikta BiH i misijom OSCA u Bosni i Hercegovini obilježio je Dan socijalnog rada s ciljem doprinosa i razvoja afirmacije ove profesije čiji je rad prepoznat kao opšte dobro i od posebnog je značaja za zajednicu, a ovogodišnja tema bila je usmjerena na društvene odnose između ljudi, njihovih okruženja i promociju boljih međuljudskih odnosa. Današnji dan nije samo povod za obilježavanje Međunarodnog dana socijalnog rada, nego i prve godišnjice djelovanja Udruženja stručnih radnika socijalne djelatnosti Brčkog distrikta. Socijalni rad jeste jedna odgovorna i ozbiljna tema gdje trebaju profesionalci da daju svoju riječ i nadam se da će kroz ovu organizaciju to biti i prilika. A Omladinski centar je tu da podrži njihov rad u saradnji sa mladima i sa drugim nevladinim organizacijama. Dakle, danas održavamo i prvu godišnju skupštinu na kojoj ćemo iznijeti rezultate dosadašnjeg rada, udruženja, probleme koje smo imali, planove koje imamo i da napravimo neku vrstu presjeka tog stanja i damo ocjenu i smjernice za dalji rad. Mi imamo prilično ovako nekakvih, da kažem, želja koje bismo htjeli da u budućem radu realizujemo. Međunarodni dan socijalnih radnika u kojem se socijalni radnici širom svijeta zalažu za postignuće struke i uvode tematsku poruku u svoje zajednice, na radna mjesta i u njihove vlade kako bi podigli svijest o doprinosu socijalnog rada i potrebama daljnjeg djelovanja.
U organizaciji Gradskog kulturnog umjetničkog društva Brčko u Brčanskom domu kulture upriličen je jazz koncert. Publici se predstavio bosansko-hercegovačko-makedonski jazz kvintet Just Friends. Ova manifestacija dio je programa obilježavanja 19. godišnjice Brčko distrikta Bosne i Hercegovine uz podršku vlade distrikta. Večeras će vam svirat sastav Just Friends, to je kvintet, jazz kvintet, koga sačinjavaju Trajče Velkov truba i Kiril Kuzmanov saksofon, njih dvojica su iz Makedonije, zatim Dinko Šimunović kontrabas iz Sarajeva, Amar Češnjar bubnjevi i ja sviram klavir. Jazz nije baš toliko popularan svugdje, možemo reći čak i u svijetu, tako da smo mi zadovoljni iz tog razloga što sviramo jazz zato što to volimo, ne sviramo zbog novaca, jer najmanje novaca u jazz muzici, i onda kad već to volimo, onda ako još neko voli i dođe da nas sluša, super, nama je drago, ali ako ne dođe, mi opet sviramo za sebe i opet nam je lijepo. Holandska policija uhapsila je treću osobu koja se povezuje sa napadom u tramvaju u gradu Utrehtu. Prvo osumnjičen je Gökmen Tanis, uhapšen juče, dok druge dvije osobe sumnjiče se da su pomagale. Članovi porodice napadača izjavili su da je osumnjičeni Gökmen Tanis napad u Holandiji izveo zbog porodičnih problema. Prema navodima holandskih medija, Tanis je osoba koja pati od psiholoških problema, a prije dvije sedmice bio je na sudu zbog pokušaja silovanja ženske osobe. Osumnjičeni godinama nije bio u kontaktu s ocem koji živi u Turskoj. Pojavile su se informacije da su njegovi roditelji razvedeni, nakon čega se njegov otac ponovo oženio. U jučerašnjem napadu u tramvaju poginule su tri osobe, a pet je povrijeđeno. A u nastavku pogledajte još svjetskih aktuelnosti. Jacinda Ardern, premijerka Novog Zelanda, izjavila je da optuženom za teroristički napad u Christchurchu nikada neće izgovoriti ime kako mu ne bi davala publicitet, već je pozvala javnost da se umjesto njegovog prisjećaju imena žrtava. Obraćajući se zastupnicima u tamošnjem parlamentu, prvi put od napada u petak, novozelandska premijerka je rekla da će se optuženi suočiti s punom snagom zakona u Novom Zelandu. Ona je svoj govor otvorila selamom, pozdravom karakterističnim za muslimane, a nakon toga je rekla kako će dan napada biti zauvijek urezan u kolektivno sjećanje ljudi na Novom Zelandu, prenosi Guardian. Još ranije je novozelandska premijerka rekla novinarima da je zabrinuta zbog odluke terorista da se brani sam, bez advokata, što bi moglo značiti da će on pokušati iskoristiti suđenje kako bi proširio svoje političke stavove. Vlada Venezuele oštro je osudila jučerašnju odluku Sjedinjenih Američkih Država o predaji objekata diplomatske misije u Vašingtonu i New York pod kontrolu venezuelanske opozicije, javlja Anadolia. Ministar vanjskih poslova Venezuele Jorge Areza saopćio je kako posjede diplomatske misije Venezuele u SAD-u i svakoj drugoj zemlji mogu koristiti isključivo predstavnici vlade predsjednika Nicolasa Madura. Prema njegovim riječima, američka odluka predstavlja i najgrublje kršenje Bečke konvencije o diplomatskim odnosima, ističući kako vlada Venezuele poštuje pravo SAD-a na korištenje diplomatskih kompleksa u Caracasu. Areza je kazao da je diplomatske posjede Venezuele u SAD-u okupirala opozicija koja služi interesima Vašingtona. Broj žrtava poplava i klizišta izazvanih jakim pljuskovima u indonežanskoj provinciji Papua porastao je na 89, dok se desetine ljudi i dalje vode kao nestale, saopćili su zvaničnici. Poplave i klizišta su uništile puteve i mostove u nekoliko područja okruga Jayapura, pa su otežane spasilačke operacije. Portparol agencije za vanredne situacije je naveo da je najgore prošlo područje gdje su se tone blata, kamenja i drveća iz klizišta na planini survale u rijeku koja se potom izlila i odnijela okolno stanovništvo. Prema njegovim riječima, iz blata i ruševina kuća je do danas izvučeno 89 tijela. Povrijeđeno je 159 ljudi. Očekuje se da će broj žrtava rasti kako hitne službe budu stizale do novih poplavama pogođenih područja.
Grupa alžirskih političara Nacionalna koordinacija za promjenu pozvala je predsjednika Alžira Abdulaziza Buteflika da se povuče sa te pozicije na kraju mandata. U saopćenju grupe poziva se i vojska Alžira da se ne miješa u izbor naroda, prenosi Radio Slobodna Evropa. Nacionalna koordinacija za promjenu pozvala je i vladu Alžira da podnese ostavku nakon protesta protiv Buteflikine vladavine koja traje već 20 godina. Alžirska grupa sastavljena je od političkih lidera, članova opozicije i aktivista. Buteflika je u ponedjeljak, 11. marta, odgodio predsjedničke izbore zakazane za 18. april i saopćio da odustaje od kandidature za peti mandat na poziciji šefa države. Bilo je to sve za ove BTC vijesti. Ostanite uz program naše televizije.